A ni oduzimanje vozila neće sprečiti sindikalce u borbi za ostvarivanje njihovih prava. Nakon doboja, protest zaposlenih u javnoj upravi, obrazovanju, policiji, pravosuđu sa regije Birač održat će se u petak 28. decembra u Zvorniku zbog najavljene odluke vlade Republike Srpske o smanjenju plata za 10%. Jednočasovni regionalni protest u trajanju od 12 do 13 časova održat će se na trgu ispred robne kuće. Ovo je odlučeno nakon današnjeg sastanka održanog u Zvorniku između predsjednika Republičkih sindikata uprave, obrazovanja i policije i svih sindikalnih organizacija sa regije Birač. Predsjednik sindikata budžetskih i fondovskih korisnika Republike Srpske Duško Jandrić rekao je da će na ovom skupu reći glasno ne vladi Srpske i upozoriti da neće prihvatiti smanjenje plata.